Prijatelj emisije Privredni mozaik, Elektroprivreda Crne Gore. Uvezivanje turizma i poljoprivrede, dvije najvažnije grane privrede u Crnoj Gori, strateški su pravci razvoja Žabljaka. Sve više mještana koji vide šansu u seoskom turizmu, ali je neophodno da država i lokalna uprava ulože više napora u valorizaciju ogromnih potencijala dormitorskog kraja. Elektroprivreda Crne Gore i investiciono-razvojni fond potpisali su ugovor vrijedan 30 miliona eura za finansiranje projekta Solari 3000 plus i Solari 500 plus. Ugovor su u ime Investiciono-razvojnog fonda potpisali predsjednik upravnog odbora Velizar Kaluđerović, izvršna direktorica Irena Radović i direktor sektora za kredite Nikola Milosavljević, a u ime Elektroprivrede predsjednik odbora direktora Milutin Đukanović, izvršni direktor Nikola Rovčanin i finansijski direktor Miro Vračar. Projekat 100 najvećih u Crnoj Gori, koji se realizuje već petu godinu, opravdao je postojanje, a motivacija da se nađu na listama crnogorskih 100 najvećih važan je faktor domaćim privrednim subjektima da posluju u legalnim okvirima i uz poštovanje poslovne etike. Otkri M-Box. M kao mobilna, uz popust do 500 eura na Samsung premium uređaje, samo uz box. M kao masu vrhunskog fudbala na jednom mjestu. M kao mnoštvo serija i filmova. M kao masu najbržeg interneta uvijek i svuda. M kao mala cijena. M kao mega zabava. M kao Mtel. Imate prijatelje. Elektroprivreda i Ekofond kreću sa projektom Solari 3000 plus i 500 plus. Ugradnja solarnih sistema na krovove kuća i poslovnih objekata u Crnoj Gori. Prijavite se za projekat na šalterima Elektroprivrede i portalu epcg.com. Za čistiju budućnost, za vašu energetsku nezavisnost. Solarna energija, dobra energija. Uvezivanje turizma i poljoprivrede, dvije najvažnije grane privrede u Crnoj Gori, strateški su pravci razvoja Žabljaka. Sve više mještana koji vide šansu u seoskom turizmu, ali je neophodno da država i lokalna uprava ulože više napora u valorizaciju ogromnih potencijala dormitorskog kraja. Turizam, poljoprivreda, organska proizvodnja glavni su aduti opštine Žabljak. Očuvana priroda, ekstenzivni način privređivanja, dobra su osnova za proizvodnju zdrave hrane i njenog plasiranja kroz turističku ponudu. Uvezivanje ove dvije najvažnije grane privrede u Crnoj Gori strateški su pravci razvoja Žabljaka, posebno ako se uzme u obzir, kako nam je kazao samostalni savjetnik u Agrobiznis Infocentru Darko Stijepović, da u bruto domaćem proizvodu opštine učestvuje sa 65 do 75%. Od stočarske proizvodnje najrazvijenije su dvije grane, dakle ovčarstvo i govedarstvo. Posebno ovčarstvo, jer u opštini Žabljak jako su veliki potencijali pašnjaka, njihovo je učešće od 70 do 80% u ukupnim poljoprivrednim površinama. I onda nam to govori naravno da ovca kao životinja najbolje iskorišćava te pašnjake za razliku od govečeta, i ovdje su u budućnosti, da kažem, najveći potencijali gdje i težište te proizvodnje treba da bude upravo na ovčarstvu, na proizvodnji kvalitetnog jagnjećeg mesa i na proizvodnji čuvenih ovčijih skorupa, ovčije kajmaka da kažem, i naravno sireva. Ovdje se najviše proizvode od ovaca ovčiji i posni sirevi, i naravno i masni sirevi kada je u pitanju govedarska proizvodnja. Nešto manje kravlji skorup se proizvodi u poređenju sa ovčijim skorupom, koji ima svoj i brend i jedan je od zaštićenih proizvoda na ovome području. Što se tiče daljih nekih potencijala za poljoprivrednu proizvodnju, imamo jako velike potencijale, da kažem, u ljekovitom bilju, kad je u pitanju sakupljanje ljekovitog bilja. I mi ovdje imamo fabriku za preradu čaja, čuveni durmitorski čaj, koja već postoji 7-8 godina i koja je opremljena savremenom, da kažem, opremom za pakovanje i preradu čaja.
Biodiverzitet opštine je najveći potencijal žabljaka, a procjene su da su iskorišćene oko 60%, a statistički podaci kažu da je ukupna poljoprivredna površina zastupljena sa 21.500 hektara, od čega, kao što sam rekao, najviše pašnjaka 14.500, livade su zastupljene negdje sa 6.500 hektara, i što se tiče stočnog fonda, stočni fond bilježi dakle broj kod ovaca od 6.200 priplodnih grla i oko 2.000 priplodnih grla govedi. Ostale kategorije stoke, koze, svinje, konji i živina, oni su jako znatno malo zastupljeni, dakle dominacija je preživara, što upućuje ovo područje na travnjačko gazdovanje, prvenstveno iskorišćavanje pašnjaka, kao što sam već i rekao. Što se tiče kapaciteta, mi u ovoj opštini imamo oko 1200 domaćinstava na seoskom području prema rezultatima popisa iz 2010. Također imamo oko 620 poljoprivrednih gazdinstava, od čega blizu 300 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Od to 300 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, oko 220 je čistih stočarskih, a ostatak, dakle od 80 do 90 je u biljnoj proizvodnji, dakle u ratarstvu. Sve više mještana koji vide šansu u seoskom turizmu. To je potvrdio i prošlogodišnji javni poziv ministarstva za izgradnju, adaptaciju i rekonstrukciju objekata koji bi pružali turističke usluge, na koji se javilo čak 55 domaćinstava. Međutim, zbog nemogućnosti ispunjenja urbanističko-tehničkih uslova, realizovana su samo 3 biznis plana. Problem je što naši poljoprivredni proizvođači ne mogu to da riješe u lokalnom urbanizmu, iz razloga što sa nivoa države, sa nivoa Ministarstva ekologije i održivog planiranja nije riješen problem detaljnog urbanističkog plana. Mi imamo informaciju da se radi na tome, ali nekako dugo se radi već na tome. I ono što hoću reći da kad su u pitanju urbanističko-tehnički uslovi, ministarstvo, mi smo se angažovali kao služba uz opštinu i povezali smo, tražili smo zahtjeve od Ministarstva poljoprivrede da oni reaguju spram Ministarstva ekologije i održivog planiranja po pitanju, da kažem, intervencije urbanističko-tehničkih uslova, i oni su svi pokazali jednu veliku volju, međutim to je još uvijek u nekome iščekivanju. Pokazalo se da volja nije dovoljna za valorizaciju postojećih potencijala i istinski razvoj ruralnog turizma. Jedina budućnost u tome sitni individualni poljoprivredni proizvođač na usitnjenom posjedu, iako kažem već se primjećuje ta tendencija uvećanja posjeda, najveću budućnost ima kroz udruženi rad, dakle kroz zadruge, i jedini održivi razvoj poljoprivredne proizvodnje na ovom području je kroz udruženu masovnu poljoprivrednu proizvodnju, kroz stvaranje manjeg broja krupnih poljoprivrednih proizvođača, krupnih farmi, koji će na neki način biti lokomotiva i okosnica, da kažem, povezivanja i ovih sitnih poljoprivrednih proizvođača, dakle povlačenja za napredak i za dalje, da kažem, ono svijetlo bitisanje te grane. Dakle, lokalno stanovništvo pokazuje interesovanje da razvija turizam na svojim posjedima. Najavljuju ulaganje veliki investitori u turističke komplekse, a neki su već ušli u realizaciju. Sve će to upotpuniti sliku žabljaka kao atraktivne destinacije, koja iz godine u godinu postiže rekorde u posjećenosti, svjedoče oni koji su već potvrđeni poslenici turizma. Sezona je ispunila sva očekivanja, doduše i vrijeme nam je išlo na ruku, bilo je dosta snijega. Uglavnom su to bili neki iz regionalnih zemalja, su nam bili gosti, kao naši državljani iz Crne Gore, Srbije, Hrvatske i Albanije. Očekivali smo da će biti sezone, međutim, bila je i više nego što smo očekivali. Kažem vam, sezona je, dosta nam je išlo na ruku, dosta nam je pomogao snijeg, tako da, eto, to su te neke... Da, računajući i gledajući na prethodne godine, kad je jako bilo malo snijega, ova godina je zaista bila jako izdašna, i evo već je negdje sredina marta, a snijega ima više nego dovoljno, što vam svakako
ide na ruku. Ide na ruku i nadam se da će produžiti eto, ovu zimsku sezonu, da će biti eto, makar do kraja marta. Vidite i sami kako je vrijeme, ima mnogo snijega i još uvijek, tako da lijepo je vrijeme, sad su najbolje ljepše dane, tako da vjerujemo da će biti još uvijek gostiju. Sredinom decembra zvanično i počela zimska turistička sezona na Žabljaku. Koji je period bio onako najbolji? Pa rekao bih udaran taj period oko nove godine i Božića. Tu smo imali baš ovako dosta gostiju i vjerujem da je nedostatak smještaja opet ju učinio svoje. Vjerujem da bi nam dosta pomogli i veliki hoteli da se opet otvore, da se opet i renoviraju, kao što su jezera, kao što je Planinka, kao što je Durmitor. Tako da u svakom slučaju rekao bih da je to prva polovina januara da je bio za nas najjači udar što se tiče gostiju. Dakle, hotelijeri su zadovoljni ovom zimskom sezonom. Polako je privode kraju, a sa nestrpljenjem očekuju pred, a posebno glavnu ljetnju sezonu, od koje u ostalom, kao i svi turistički poslenici, očekuju mnogo. Što se tiče ljetnje sezone, očekivanja su stvarno velika, tako da nadamo se da će biti naših tradicionalnih gostiju iz Izraela, Velike Britanije, Belgije i Francuske. Eto, vidjet ćemo sad što se tiče procenata, vjerojatno će biti umanjen iz Ukrajine i iz Rusije, ali eto, nadamo se uspješnoj ljetnjoj sezoni. Kao hotelijeri, šta imate da zamjerite kad je u pitanju turistička ponuda Žabljaka? Šta je to što bi privuklo još više gostiju, bilo tokom zime, bilo, odnosno u svim godišnjim dobima? Žabljak može definitivno, sve predispozicije ima da živi svih 12 mjeseci u godini. To svakako. Međutim, definitivno bih rekao da je akcenat najveći na skijalište, kao što sam sad pomenuo. Skijalište definitivno treba se renovira, da se ubace par novih staza, nova žica da bude, eto što se tiče ljetne sezone, možda neka biciklistička staza još nova, neka da se doda. Da li sad staza za bob ili uglavnom to su sad već neke druge aktivnosti koje bi mogli da pogledamo da se dodaju. A što se tiče mimo skijališta i mimo samog Savinog kuka, šta je to što još bi Žabljak iz vašeg ugla mogao da ponudi? Da li vama kao hotelijerima je naravno prioritet vjerovatno ta domaća hrana? Da li je možete naći i nabaviti dovoljno sa ovog prostora? Da, svakako možemo naći. Ima tih domaćih proizvođača koji su u ovom, rekao bih, zimskom predjelu, odnosno sjevernom predjelu, tako da uglavnom što se tih stvari tiče i dalje nemamo nikakvih problema. Imamo naše stalne dobavljače, tako da eto, to je to. Mislite li da bi to moglo biti malo unaprijeđeno? Svakako da, međutim, nadam se da će Žablja krenuti svakako uzlaznom putanjom i krenuo je u zadnjih par godina, tako da samo da se nastavi i vjerujem da će to biti dobro. Primjetan su i velika ulaganja velikih investitora. Da, svakako. Nadamo se da će biti taj hotel Durmitor, nadam se da će biti i hotel Žabljak i hotel Planinka. Bez ta tri velika hotela mislim da Žabljak i dalje zaostaje za velikim regionalnim centrima. Ipak, glavni adut Žabljaka su netaknute živopisne planine, guste šume, planinska jezera, rijeke, ekološki rezervat ne samo Crne Gore, već i Europe. Sve to preporučilo je da Nacionalni park Durmitor 1977. bude uvršten u UNESCO-vu listu zaštićenih područja, a rijeku Taru 3 godine kasnije u svjetski ekološki rezervat. Što se tiče Nacionalnog parka Durmitor, također moram reći da je to jedan najveći nacionalni park u Crnoj Gori. Prostire se na 5 opština, Žabljak, Šavnik, Mojkovac, Pljevlje i Plužine. Osnovna uloga, kao što smo rekli, zaštita prirode i njena valorizacija, dakle sve u granicama održivog razvoja i turizma sa jedne strane, a sa druge strane imamo i da kažem tu saradnju sa lokalnom zajednicom i očuvanje tradicije i kulturnog nasljeđa ovoga kraja. Crno jezero je i pod ledom i snijegom pravi doživljaj za posjetioce, a tokom ljeta čini se da svi putevi vode ka njemu,
a od njega pružaju im se mogućnosti da krenu u više pravaca. Tokom ljeta mi imamo preko 20 pješačkih staza, dakle to je različite dužine intenziteta, sve zavisi koliko je ko sposoban, dakle od najvisočijeg vrha od 2523 metra, do, da kažem, nekih laganijih aktivnosti kao što su rafting rijekom Tarom ili možda vožnja čamca na Crnom jezeru, lagana šetnja do Crnog, Zminjeg i Barnog jezera, zatim sportski ribolov i naravno tu su edukativne radionice koje se, što se tiče značajnih ekoloških datuma, uvijek obilježavaju ovdje u našem centru za posjetioce i tu imamo, dakle, onu najmlađu grupu, odnosno škole u prirodi, predškolski uzrast do, da kažem, studenata. Praksa je pokazala da se turisti uvijek vraćaju Žabljaku uz očekivanje bolje i veće ponude. I dobijali su je, ali čini se ne u dovoljnoj mjeri, jer prostora za unapređenje ima više nego dovoljno. M sat vam donosi najbolju ponudu. Uživajte prvih 6 mjeseci za samo 1 euro i izaberite nove pakete M sat Duo i M sat Trio po super povoljnim cijenama sa najviše TV kanala, interneta, minuta i poruka. Mtel, imate prijatelje. Elektroprivreda i Ekofond kreću sa projektom Solari 3000 Plus i 500 Plus. Ugradnja solarnih sistema na krovove kuća i poslovnih objekata u Crnoj Gori. Prijavite se za projekat na šalterima Elektroprivrede i portalu epcg.com. Za čistiju budućnost, za vašu energetsku nezavisnost. Solarna energija, dobra energija. Elektroprivreda Crne Gore i Investiciono razvojni fond potpisali su ugovor vrijedan 30 miliona eura za finansiranje projekata Solari 3000 plus i Solari 500 plus. Ugovor su u ime Investiciono razvojnog fonda potpisali predsjednik upravnog odbora Velizar Kaluđerović, izvršna direktorica Irena Radović i direktor sektora za kredite Nikola Milosavljević, a u ime Elektroprivrede predsjednik odbora direktora Milutin Đukanović, izvršni direktor Nikola Rovčanin i finansijski direktor Miro Vračar. Detalje ima koleginica Mina Gezović. Projekat Solari 3000 plus i Solari 500 plus predstavlja početak energetske tranzicije u Crnoj Gori i jedno od najznačajnijih investicija u energetskom sektoru u posljednjih 40 godina. Interesovanje za projekat od 1. novembra prošle godine, kada je raspisan javni poziv, prevazišlo je sva očekivanja, a brojka od 14.500 prijavljenih domaćinstava i pravnih lica opredijelilo nas je da odmah pokrenemo i 70 miliona eura vrijedan projekat Solari 5000 plus, kojim će se obuhvatiti još 4000 individualnih i 500 kolektivnih stambenih zgrada te 500 preduzeća i javnih ustanova, kazao je prilikom potpisivanja ugovora predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Milutin Đukanović. Nije ovo bio mali posao, već ogromni posao da se izdefinišu sve procedure, svi ugovori i nadamo se da ćemo u budućnosti još bolje sarađivati, a kažem, sve u korist građana Crne Gore. I ovu priliku još jednom koristim da pozovem i građane da konkurišu na projekat, za projekat 3000 plus i 5000 plus, jer smatramo da u zelenoj tranziciji pobjednik će biti onaj koji uspije da proizvodi električnu energiju tamo gdje je troši. Jedan projekat koji će puno ljudi da učini sretnim i zadovoljnim. Potrošači koji ispune uslove neophodne za korišćenje energije sunca, učešćem u projektu u prilici su da od potrošača i kupaca postanu proizvođači električne energije, da proizvode električnu energiju za sopstvene potrebe, a eventualno ostvarene viškove prodaju nacionalnoj elektroenergetskoj kompaniji, kazao je izvršni direktor Elektroprivrede Nikola Rovčanin i dodao da se na međunarodni javni poziv za obezbjeđenje finansijskih sredstava za finansiranje projekata Solari 3000 plus i Solari 500 plus, koji je Elektroprivreda raspisala 2. avgusta, prijavilo 8 zainteresovanih institucija.
Ovo je jedan projekat koji je vrijedan 30 miliona i nadam se da se na ovome nećemo zaustaviti, već da ćemo razvijati sve projekte zelene energije koji su otprilike definisani evropskom agendom i koji su potrebe naše države, naročito u svijetu svih ovih posljednjih događaja. Mi smo u prethodnoj godini uspjeli da obezbijedimo energetsku stabilnost, ali uvjeren sam da ćemo kroz realizaciju ovih projekata, kao što je solarna energija i masovan razvoj solarne energije na korist svih građana, uspjeti da postanemo regionalni gigant kada su u pitanju preduzeća koja se bave isporukom, snabdijevanjem i proizvodnjom električne energije. Izvršna direktorica Investiciono-razvojnog fonda Irena Radović istakla je zadovoljstvo što je ta kreditna institucija partner Elektroprivredi u najznačajnijem državnom projektu iz oblasti razvoja solarne energije. Investiciono-razvojni fond kao pionir u zelenom investiranju i liderska institucija i državna finansijska razvojna institucija je prepoznao značaj projekta 3000+, i Solari 3000+, i 500+, i vrlo je važno istaći da u podršci ovom projektu koji je od krucijalnog značaja za Crnu Goru, koji Crnu Goru mapira na evropskoj i globalnoj energetskoj i klimatskoj mapi, izuzetno je važno istaći činjenicu da u ovom dijelu pratimo strateške prioritete države i da svi oni efekti ovog projekta o kojima je govorio izvršni direktor Rovčanin, koji se odnose na podršku i snaženju standarda stanovništva Crne Gore, snaženje standarda crnogorske ekonomije i generalno podizanje zaposlenosti, sa druge strane očuvanje životne sredine i ispunjavanje svih onih parametara gdje smo kao država preuzeli obaveze, je također jedan od elemenata koji karakteriše poslovnu politiku Investiciono-razvojnog fonda kao državne razvojne institucije. I mogu reći da nam je bilo zadovoljstvo da u ovom projektu, koji je projekat od istorijskog značaja, prvi veliki državni projekat u zelenom finansiranju, da Investiciono-razvojni fond podrži cijeli projekat sa najnižom kamatnom stopom koju smo dodijelili u istoriji postojanja institucije, vodeći računa da kroz najpovoljnije uslove za korisnika kredita, znači za Elektroprivredu, omogućimo da isti ti najpovoljniji uslovi budu transferisani prema krajnjim korisnicima, odnosno stanovništvu Crne Gore i 500 mikromalih i srednjih preduzeća koji će također biti korisnici fotonaponskih panela i usluga Elektroprivrede u narednom periodu. Ono što bih također željela da istaknem jeste da je ovo samo početak naše saradnje, da očekujem da će u skladu sa najavama rukovodstva Elektroprivrede na tragu uspjeha koji su zabilježeni u prethodnom periodu biti puno novih projekata gdje će Investiciono-razvojni fond posvećeno i partnerski sa zadovoljstvom učestvovati. Potrošači koji ispune uslove neophodne za korištenje energije sunca učešćem u projektu u prilici su da ostvare znatne energetske i ekonomske uštede bez štetnog uticaja na prirodu. Projekat 100 najvećih u Crnoj Gori, koji se realizuje već petu godinu, opravdao je postojanje, a motivacija da se nađu na listama crnogorskih 100 najvećih važan je faktor domaćim privrednim subjektima da posluju u legalnim tokovima i uz poštovanje poslovne etike. Priču ima kolega Aleksandar Nikčević. Nedavno je održana konferencija za medije na kojoj je objavljen početak projekta 100 najvećih u Crnoj Gori, koji se realizuje uz podršku Privredne komore Crne Gore, a na inicijativu Bing Consulting kao vodeće agencije u oblasti pružanja poslovnih i bonitetnih informacija u Crnoj Gori, a zajedno sa Agencijom za kreativne komunikacije B Communication. Osnivač B Consultinga Ratko Nikolić kazao je da je 5 godina trajanja projekta pravo vrijeme za kratku rekapitulaciju postignutog. Definitivno možemo zaključiti, a to je da zainteresovanost kompanija da učestvuju, da budu na nekim od našim listama, pokazuje njihovu motivisanost, koja je nama u suštini bila jedan alat da doprinesemo da doprinesemo povećanju transparentnosti crnogorskog poslovanja crnogorskih preduzeća, da podignemo kulturu financijskog izvještavanja i uopšte poslovne etike, i čini mi se da možemo svjedočiti da se ta naša misija, ta naša početna misija ostvaruje.
Naravno, na tom putu jednu veliku zahvalnost dugujemo svim našim partnerima koji su nas ispratili sve ove godine, takođe Privrednoj komori Crne Gore koja je tu od samog početka našeg projekta i naravno ove godine kompanije Emtel koja će biti ekskluzivni partner našeg projekta. U svakom slučaju čvrsto vjerujemo da ćemo i ove godine ispuniti očekivanje i biti na visini zadatka. Predsjednica Privredne komore Crne Gore Nina Drakić navela je da ovogodišnji projekat 100 najvećih u Crnoj Gori vidi ne samo kao konačno priznanje privrednim subjektima koji zaslužno dobiju prestižno mjesto u ovom projektu, već i više od toga. Ovu i sličnu inicijativu u komori posmatramo kao još jedan neophodan podsticaj svakom preduzeću i preduzetniku da se njegov rad i rezultat prepozna u okvirima njegove branše i njegove ekonomske realnosti. Takva prepoznavanja i priznanja po pravili su najdraža i najpravednija jer dolaze iz vlastite poslovne porodice i od ljudi koji se sami bave biznisom. Ovakva priznanja još dodatno dobijaju na značaju u društvenom i ekonomskom momentu u kojem se trenutno nalazimo, a koji je jako izazovan za sve nas. Drakić je navela i da će Privredna komora u tekućoj godini nastaviti da djeluje u cilju očuvanja privredne aktivnosti. Imamo ambiciju da nastavimo rad na stvaranju podsticajnog regulatornog okvira koji će doprineti predvidivijem i sigurnijem poslovanju, rastu profitabilnosti i zaposlenosti. Također nastavit ćemo i promotivne aktivnosti koje se ogledaju kroz učešće naše privrede na sajmovima kako u zemlji i inostranstvu, podršku internacionalizaciji poslovanja kroz organizaciju poslovnih foruma, B2B sastanaka, edukaciju privrede organizovanjem radionica, okruglih stolova i obuka. Ono što je nešto što će biti fokus naših aktivnosti u ovoj godini jeste i rad na digitalizaciji usluga Privredne komore i uopšte podrška digitalizaciji i digitalnoj transformaciji malih i srednjih preduzeća. To je jedan od zadataka koji smo stavili sebi, na sto. Također, ono što jesu novine i radit ćemo na uvođenju zelenih poslovnih rješenja, podršci privredi u primjeni onih principa koje se tiču cirkularne ekonomije. Izvršna direktorica Emtela Tatjana Mandić istakla je da je ovo 15 godina poslovanja te kompanije na crnogorskom tržištu. Također želim da istaknem da ove godine kompanija Emtel je ekskluzivni partner projekta 100 najvećih. Velika je čast i privilegija što nosimo žig 100 najvećih i posebno ističemo zadovoljstvo da budemo u društvu najuspešnijih u Crnoj Gori. Prošle godine smo dobili prestižno priznanje 100 najvećih, zauzevši prvo mjesto u oblasti telekomunikacija. Biti lider u segmentu telekomunikacija reprezentuje uspješnu strategiju razvoja kompanije, kao i stalna ulaganja u infrastrukturu, svakodnevnu posvećenost korisnicima i neprekidan razvoj novih servisa. Sam izbor Emtela kao najuspješnijeg telekomunikacionog operatora na tržištu od strane ovog projekta svedoči o našim zalaganjima, o doprinosu razvoju privrede i društva Crne Gore, stoga ne iznenađuje odluka da naša kompanija ove godine podrži projekat 100 najvećih u svojstvu ekskluzivnog partnera. Generalni zaključak konferencije za medije je da je projekat 100 najvećih u Crnoj Gori, koji se realizuje već petu godinu, opravdao postojanje. Elektroprivreda i Ekofond kreću sa projektom Solari 3000 plus i 500 plus. Ugradnja solarnih sistema na krovove kuća i poslovnih objekata u Crnoj Gori. Prijavite se za projekat na šalterima Elektroprivrede i portalu epcg.com. Za čistiju budućnost, za vašu energetsku nezavisnost. Solarna energija, dobra energija. Uvaženi gledaoci, bilo je to sve što smo pripremili za ovo izdanje emisije Privredni mozaik. Hvala vam na pažnji. Do gledanja. Prijatelj emisije Privredni mozaik, Elektroprivreda Crne Gore.